Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa američkim državnim sekretarom Mike Pompeom u Njujorku, a očekuje se da će glavna tema razgovora Vučića i Pompea biti situacija na Kosovu i Metohiji. Pompeo će u Njujorku prisustovati sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o Bliskom istoku. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić kaže da je prošle nedelje išao po notu 15. zemlje koja želi da povuče priznanje nezavisnosti Kosova, ali da je u danu kada je to hteo da objavi, Kvinta izdala saopštenje koje poručuje Srbiji da treba da prestane s akcijom povlačenja priznanja. Kabinet predsednice vlade Republike Srbije Ane Brnabić saopštio je danas da će osnovne škole i školarci biti glavni korisnici donacije povodom nacionalnog dana davanja, koji će ove godine biti obeležen 9. oktobra. Sve donacije prikupljene tokom ove kampanje biće upotrebljene za nabavku savremenih učila za đake u više od 60 škola u 30 opština širom Srbije. Osnovne škole koje su obuhvaćene kampanjom biće opremljene novim pametnim tablama, laptop računarima, projektorima i učilima za najmlađe, uključujući i Bebot robote. Od 1. januara 2020. godine sve registarske tablice starije od 9 godina moraju da se zamene novim, što zahteva i novu saobraćajnu dozvolu i registracionu nalepnicu. Obavezna zamena registarskih tablica starih 9 godina novi je trošak vozačima u Srbiji koji stiže na naplatu od sledeće godine. Opština Stara Pazova raspisala je javnu nabavku za dogradnju trenažne hale u Novoj Pazovi. Početkom oktobra biće poznato ko će izvršiti radove kada se govori o realizaciji ove investicije. Podsetimo, u ovom naselju postoji klupska hala za takmičenje, ali ona nije dovoljna da se obuhvati školski i klupski sport istovremeno, te će tako dogradnjom hale ovaj problem biti rešen. Bioskopska sezona u Staropazovačkoj opštini počinje projekcijom filmova Kraj lavova i Annabelle 3. Filmovi će biti sutra prikazani u Staroj Pazovi u 18.20 časova, a u sredu i u Novoj Pazovi. Nakon 7 dana, 28. avgusta, u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi biće prikazani crtani film Angry Birds i film Paklene ulice. Oba filma sutradan će moći da pogledaju i u Novoj Pazovi u kulturnom centru. Proslavljeni reprezentativac Slobodan Kovač imenovan je za novog selektora Srbije, saopšteno iz Odbojkaškog saveza Srbije. On je na toj funkciji zamenio nekadašnjeg saigrača Nikolu Grbića, koji je raskinuo saradnju sa Odbojkaškim savezom Srbije nakon neuspeha na kvalifikacionom turniru za olimpijske igre u Tokiju i Bariju. Kako se navodi, Odbojkaški savez Srbije i Kovač dogovorili su saradnju za evropsko prvenstvo 2019. i evropske kvalifikacije za olimpijske igre 2020. godine, koje će se odigrati u januaru naredne godine, a nakon toga će se razgovarati o nastavku. Kovač je kao igrač sa reprezentacijom Jugoslavije osvojio 7 medalja, kao trener je radio u Radničkom iz Kragujevca, sa kojim je osvojio šampionske titule 2009. i 10. godine, a potom u Iranu, Italiji, Turskoj, Sloveniji i Rusiji. Sutra nas očekuje sunčano i vrlo toplo vreme, vetar slab do umeren jugoistočni, najniža temperatura od 14 do 21, najviša dnevna od 32 do 35 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijetno.